Toni Bjelić uz sliku sa Draganinim kolegom poslao surovu poruku. Promašaj je sa tobom, živote moj. Biznismen je podelio fotku sa Jašarom, koju prati pesma, kako mnogi komentarišu, posvećena upravo Dragani Mirković. Danima se piše o balkanskoj zvezdi, koja je odlučila da na iznenađenje mnogih stavi tačku nakon 24 godine na brak sa biznismenom Tonijem Bjelićem. Mnogi su komentarisali rastanak Dragane i Tonija, a neki su ipak ostali suzdržani, dok su pojedini vrlo otvoreno iznali svoje mišljenje na temu njihovog rastanka. Tako je i poznati pevač Jašar Ahmedovski nedavno objavio fotografiju sa biznismenom koji je bio sređen, dok su brojni komentari da je ovom slikom Bjelić poželao da isprovocira bivšu. Međutim, nekoliko dana kasnije, Toni je na svom Instagram storiju ponovo okačio fotku sa pomenutim pevačom u Sarajevu, te ono što je mnogima privuklo pažnju jeste pesma od Jašara koju prati istu. Ne zovi me, nisam više tvoj, koji u originalu peva sa Snežanom Đurišić. Brojnog su mišljenja da je Toni u ovu pesmu upravo posvetio uskoro već bivšoj ženi Dragani Mirković. Podsjetimo, Dragana je i posle teškog perioda nastavila sa svojom karijerom, a sin je upravo nastavio da se bavi njenom muzikom i nastupima nakon što je Toni prestao. Tako je Dragana pre dva dana objavila novi duet sa kolegom iz Hrvatske, a spot su upravo snimili u njenom dvorcu u Beču. Marko je podržao svoju majku pa je tako podelio i na svom Instagramu njihovu saradnju.